Troškovi u prvoj polovini 2017. godine su u zakonskom okviru po svim pozicijama, navodi se u izveštaju o izvršenju budžeta koji je usvojen na današnjoj sednici Skupštine gradske opštine Vranjska Banja. Za zarade, doprinose, republičke transfere potrošeno je nešto više od 1,5 miliona dinara, a na troškove funkcionisanja opštinske upravne jedinice svega 11,29% planiranog novca. Razlog ovako male potrošnje je što u prvoj polovini 2017. godine komunalni program bio je, znači, da ne kažem zapostavljen, išli su tenderi za sprovođenje komunalnog programa. Ova razlika do nekih 50%, to je znači oko skoro 40%, biće nadomeštena do kraja godine. Već je počelo se raditi komunalni program, počeli su da stižu fakture za, od elektrodistribucije za javnu rasvetu, tako da će do nove godine da bude sve to regulisano kao što treba. U okviru komunalnog programa, između ostalog, planirana je izgradnja vodovodne mreže u naselju Mišinci, zelene pijace u naselju Ogoš i proširenje pravoslavnog i romskog groblja. Za realizaciju komunalnog programa planirano je skoro 16 miliona dinara. Inače, na sednici je potvrđen odbornički mandat Goranu Markoviću. On je u odborničku klupu seo nakon što je jedna odbornica sa liste Zajedno za Vranje Ivica Dačića SPS Jedinstvena Srbija podnela ostavku. Marković će nastupati kao šef odborničke grupe socijalista.